Jovan Maksimović je rođen u Rusiji 4. juna 1896. godine u plemićkoj porodici. Episkop Ruske pravoslavne zagranične crkve postaje 1934. godine i biva poslat u Šangaj, gde je osnovao sirotište Svetog Tihona Zadonskog, koje je udomilo oko 4000 dece. Ruska pravoslavna zagranična crkva u San Francisku proglasila ga je za svetitelja 2. jula 1994. godine kao svetog Jovana Šangajskog. Smatra se jednim od najvećih pravoslavnih svetitelja 20. veka. Njemu je posvećena crkva na Lipovim vodama. Privredno društvo Spomen kompleks za očuvanje kulturno-istorijskih vrednosti i održivi razvoj CERA Spomen kompleks CER DOO Šabac osnovali su Republika Srbija i lokalne samouprave Mačvanskog upravnog okruga, grad Loznica i opštine Krupanj, Ljubovija, Mali Zvornik, Bogatić, Koceljeva i Vladimirci. U znak sećanja na sve postradale za odbranu Srbije u Cerskoj bici 1914. godine i pobedu u Prvom svetskom ratu. Izgradnja spomen kompleksa na Ceru ima za cilj očuvanje istorijskih, kulturnih i patriotskih vrednosti. Istovremeno je od značaja za sveukupan razvoj privrede, poljoprivrede i turizma ne samo pocrline zapadne Srbije, već i cele Republike Srbije. Ovim projektom omogućit će se ostanak i opstanak mladih na svojim vekovnim oknjištima, kaže se u saopštenju iz kabineta načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca.